Osnovna škola Olga Milošević pa tradicionalno već oko 20 godina ima privilegiju da bude domaćin okružnog takmičenja iz biologije za učenike osnovnih škola. Danas se takmiče učenici 5., 6. i 7. razreda i to učenici koji su na opštinskom takmičenju iz biologije osvojili 1., 2. i 3. mesto. Učenici iz škola iz opštine Smederevo, Velika Plana i naša opština Smederevska Palanka. Danas se takmiči 86 učenika od 5. do 8. razreda. Učenici će rešavati test u trajanju od 60 minuta, odnosno sat vremena, nakon čega će na komisije od njihovih nastavnika sačinjene izvršiti uvid u testove, bodovanje testova i opet najbolje plasirani koji osvoje 1., 2. i 3. mesto ostvarići pravo plasmana na republičko takmičenje, iako organizator zadržava pravo da sam odredi koji su se učenici plasirali na republičko takmičenje iz biologije za učenike osnovnih škola koje te učenike očekuje takođe u maju mesecu. Učenici će rešavati test kojim će prokazati koliko su naučili iz predmeta biologije, koliko su znanja, veština stekli iz ovog predmeta. Inače, ovo takmičenje organizujemo u skladu sa stručnim uputstvom i propozicijama i pravilnikom koje je, kako su propisalo Srpsko biološko društvo, tako i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Test obuhvata gradivo koje su učenici zaključno ovih dana prošli sa svojim nastavnicima i naravno test je sačinjen od zadataka koji obuhvataju gradivo koje je obuhvaćeno planom i programom koji je realizovan. Konačna rang lista će se znati danas, s tim što samo pravo propozicije za plasman na republičko takmičenje moramo da damo vremena još organizatorima takmičenja koji će dati završnu reč, a organizatori takmičenja na osnovu čiju pomoć mi i realizujemo ovo takmičenje su univerziteti u Nišu, u Kragujevcu i u Beogradu, čiji prirodno-matematički i biološki fakultet su napravili testove, zadatke i koji su odredili dalje logistiku ovog takmičenja. Osnovnu školu Olga Milošević predstavlja 4 učenika. Mi svim učenicima celokupno i svih škola koje su danas ovde želimo puno uspeha da pokažu što veći nivo znanja i da budu zadovoljni i oni i njihovi roditelji i nastavnici i svi mi zajedno koji učestvujemo u ovom takmičenju.